Rukometaše Slobode u subotu očekuje kantonalni derbi u Majdanu kada dočekuje ekipu Konjuha. Kako istakao šef stručnog štaba Siniša Markota, od igrača se očekuje maksimalan angažman i koncentracija jer je Konjuh respektabilna ekipa. Ekipu Konjuha jako respektiramo, jako cijenimo. Trenutno stanje na ljestvici pokazuje da smo mi bolja ekipa, međutim igrao sam puno tih derbija i znam da u derbiju uvijek sve moguće. Tako da očekujem maksimalno angažman mojih igrača i maksimalnu koncentraciju tokom svih 60 minuta i ako se budemo pridržavali dogovora, nadam se sutra da ćemo se veseliti na kraju utakmice. Kapiten Slobode Emir Suhonjić je naglasio da će igrači ostaviti srce na terenu kako bi utakmica koja se igra od 18 sati završila pozitivnim ishodom. Naravno da respektiramo, kao i svakog protivnika, respektiramo ekipu Konjuha. Ekipa Konjuha je sastavljena od mladih igrača, sa par iskusnih igrača, igrača koji su željni dokazivanja. Također mlad trener koji je bio naš trener, željan dokazivanja, nemaju šta da izgube i oni će doći ovdje, kao što je i trener rekao, znači kao što tabela pokazuje, mi smo bolje plasirani, tako da oni nemaju šta da izgube, doći rasterećeno. Osvrnuo bi se znači na ovaj poraz u Gračanci. Mislim da ćemo najbolje naučiti nešto iz poraza. Tako da radili smo nekim stvarima ove sedmice na nekim uzrocima poraza. Malo smo to ispravljali, tako da nadam se da će to sutra, što se kaže, da legne sve, da bi to bilo, da možemo da ostvarimo dobar rezultat. Ono što mogu da obećam od strane, u svoje ime i u strane svih igrača, da ćemo ostaviti srce na terenu, pogotovo što je to kantonalni derbi, tako da će to biti još dodatni motiv da se borimo. Pozvao bi publiku da dođe u što većem broju i da pokažu da vole rukomet u gradu Sov. Također, potpisivanjem sporazuma ozvaničena je i saradnja između rukometnog kluba Sloboda i školice sporta Delfin. Na taj način će Slobodina škola rukometa, koja ima preko 60 mladih članova, jačati svoje redove talentovanim mladim igračima koji su pokazali zanimanje za rukomet.